I prije nego je uhapšen profesor Rudarske škole u Tuzli, Ministarstvo obrazovanja i nauke je iniciralo određene provjere ustanova koje vrše obrazovanje odraslih. Mi smo formirali komisiju ispred Ministarstva obrazovanja koja je krajem prethodne sedmice, dakle prije ovog slučaja koji će se desiti na području našeg kantona, otišla u posjete, dakle, ustanovama koje se bave obrazovanjem odraslih i izvršila jednu vrstu nadzora u onom domenu u kojoj to Ministarstvo obrazovanja može učiniti. S tim u vezi vladi kantona će biti predloženo donošenje posebnog zaključka. Tamo ćemo definirati, znači, obavezu kantonalne uprave za inspekcijske poslove da izvrši inspekcijski nadzor upravo u ustanovama za obrazovanje odraslih. Naravno, tu se moramo fokusirati na formalno obrazovanje, znači na prekvalifikaciju i dokvalifikaciju, i očekujemo u roku koji smo predvidjeli zaključkom, a to je 45 dana, jednu sveobuhvatnu analizu poslije izvršenog inspekcijskog nadzora. Obrazovanje odraslih na području Tuzlanskog kantona se vrši u 25 javnih i 4 privatne ustanove. Jedna od njih, sa višedecenijskom tradicijom, je Srednja mašinska škola Tuzla. No posljednjih godina bilježe drastičan pad broja polaznika. Moguće da je jedan od razloga upravo sve veći broj mešetara na polju obrazovanja odraslih. U jednom vremenskom periodu čak smo imali oko 200 po godini. Međutim, ove godine mi imamo upisano samo 21 vanredni kandidat, odnosno polaznika za obrazovanje odraslih. Zašto je to tako, teško je reći, pored svih ovih uslova koje ima jedna javna ustanova, znači od velikog broja i nastavnika i profesora i nastavnih sredstava, pomagala, sve što ima jedna škola za obrazovanje odraslih, mi evo ove godine imamo samo 21 upisanog kandidata. Obrazovanje odraslih je evropska tekovina, naročito prekvalifikacije i dokvalifikacije, no taj proces mora biti definisan zakonom i adekvatnim procesima. Mi moramo u svakom smislu pooštiti mjere, jer mi imamo dobra zakonska rješenja, ali svakako da imamo različite vrste nadzora, imamo upravni nadzor, znači, koji vrši Ministarstvo obrazovanja, imamo stručni nadzor koji vrši Pedagoški zavod i naravno ovaj vrlo važan segment, a to je nadzor koji vrši kantonalna uprava za inspekcijske poslove. Prosvjetni radnici posljednje događaje smatraju ozbiljnim udarcem na dignitet obrazovanja. Jako je bitno da taj neko ko učestvuje u tom procesu obrazovanja odrasli, da stoji iza svih svojih dijela, jer jednostavno mi ne smijemo to dozvoliti kao društvo, da nam izlaze kandidati koji se uopšte nisu pojavljivali na ispitima. Sudski procesi će biti konačan epilog nedavnih hapšenja. Moguće postojanje duplih matičnih knjiga ozbiljno ugrožava obrazovni sistem ove zemlje, jer diplome zbog kojih se vodi istraga nisu izdate sa krivotvorenim pečatima, nego u obrazovnim ustanovama uz pravi pečat i potpis.